Crosstone je vodeće ime na hrvatskom tržištu dekorativnog kamena. Crosstone dekorativni kamen može se postaviti na vanjskom i unutrašnjem dijelu vašeg obiteljskog i radnog prostora. Crosstone obloge dostupne su u 5 različitih uzoraka kamena, proizvedene su iz prirodnih materijala, nezapaljive su i otporne na vremenske uvjete. Kvalitetu našeg dekorativnog kamena jamči američka tvrtka s 50-godišnjim iskustvom po čijoj se licenci Crosstone dekorativni kamen proizvodi u Hrvatskoj. Mogućnosti uporabe dekorativnog kamena su neiscrpne, od djelomičnog do potpunog oblaganja vašeg interijera ili eksterijera. Tradicija gradnje i oblaganja kamenom u skladu je s prirodom i označava našu tradiciju i identitet. Upoznajte neke od mogućnosti uporabe Crosstone dekorativnih zidnih obloga koje vam predstavljamo i izaberite svoj stil i boju kamena. Vašim odabirom i osebujnim kreiranjem Crosstone dekorativnog kamena unesite pouzdanost, postojanost i snagu u svoj prostor. Posjetite nas u Crosstone salonu u Zagorskoj ulici 20 u Zagrebu i odaberite svoj Crosstone dekorativni kamen koji će vam pružiti kvalitetu stanovanja i kvalitetu življenja.